U vikendu za nama igrane su utakmice među opštinske lige Mlava, Braničevske okružne lige i utakmicu u okviru Fudbalskog saveza opštine Žagubica. Evo rezultata. Pobjeda 1-9-5-3, Jedinstvo 2-1, Mlava Rade Milošević 1-2, Polet BSK 1-9-2-4, 4-2, Bata Bulić Mladost 0-2, Jasenovac za Drugar 1-0, Zabrđe 1-9-3-6, Trgovački 2-2 i Borac Integral 4-1. Tabela nakon 19. kola među opštinske lige Mlava izgleda ovako. Na prvom mestu je Jasenovac i 37 bodova, drugi je Integral 36 i na trećem mestu Mlava 31 bod. To su vodeće pozicije, dakle, kada je ova liga u pitanju. Raspored utakmica narednog kola, Jedinstvo Borac igra 30. aprila u 16:30. Početak ostalih utakmica je takođe u ovo vreme. Integral Zabrđe, za Drugar Bata Bulić, Mladost Polet, BSK Mlava, a Trgovački Jasenovac odmeriće snage na sportskom terenu od 11 sati 30. aprila. Braničevska okružna liga, rezultati 23. kola, Šapine Krilaš 4-1, Batovac Borac 3-2, Rudar iz Krepoljina Sirakovo 1-5, Vihor Rudar 2001-1-4, BSK 1931 Budućnost 5-2, Napredak Obilić 0-2 i Sloga 1945 Železničar 5-1. Na prvom mestu na tabeli Braničevske okružne lige nakon odigranog 23. kola je Obilić i ubedljivo najveći broj bodova 52. 4 boda manje ima Zvižd koji je drugoplasirani i na trećem mestu Rudar 2001 i 48 bodova, dakle identičan broj bodova i to bi bila prva tri vodeća mesta ove tabele. Raspored utakmica 24. kola, 30. aprila od 16:30 igraju Krilaš Sloga, Železničar Napredak, Obilić BSK 1931 i Budućnost Vihor. Kada je u pitanju opštinska liga Žagubica, rezultati 8. kola su sledeći: Budućnost sportsko-futbolsko udruženje Osanica 0-3 i Homoljac Vrelo 1971-4-1. Treće mesto na tabeli nakon odigranog 8. kola opštinske lige Žagubica zauzima Vrelo 1971 5 bodova, 13 bodova na drugom mestu sportsko-futbolsko udruženje Osanica i prvi je Homoljac 24 boda. 29. aprila igraće od 16:30 Vrelo 1971 Budućnost i sportsko-futbolsko udruženje Osanica Homoljac. Sportski pozdrav!